Američka pomoć Ukrajini iskorišćena je za naoružavanje Ukrajine protiv Rusije, smatra ruski senator Aleksej Puškov. Prema rečima člana Saveta Federacije, najveći deo od 4,6 milijardi dolara koje su SAD izdvojile kao pomoć Kijevu iskorišćeno je za kupovinu oružja. Od američke pomoći nije imao koristi ni jedan stanovnik zemlje. Cilj je bio da se podstakne antirusko raspoloženje Kijeva. Tako SAD 4,6 milijardi dolara za 7 godina je vrlo malo. Da kupe Ukrajinu, napisao je Puškov na svom Telegram kanalu. State Department je saopštio da je od 2014. u Ukrajinu uložio oko 4,6 milijardi dolara. Državni sekretar SAD Antony Blinken doputovao je sinoć u zvaničnu posetu Kijevu. On je prvi zvaničnik administracije Josefa Bajdena koji je posetio Ukrajinu. On će danas imati sastanak sa predsjednikom Vladimirom Zelenskim, premijerom Denisom Šmigaljom i kolegom Dmitrijem Kulebom.